Poštovani gledalci, želim vam dobar dan na početku Gradiške hronike. U najavi emisije donosimo. Kroz podršku izvozno orijentisanim preduzećima, Republička vlada postiče domaće i strane investitore. Zbog izgradnje kružne raskrsnice Jabuka u Gradišci preusmjeren saobraćaj. Manji broj prvačića i u narednoj školskoj godini. U nedjelju počinje turnir u malom fudbalu LAV Premium Bravo 2023. Fitosanitarna inspekcija Republike Srpske zabranila je uvoz pošiljke od 18.720 kg svježe mrkve porijeklom iz Egipta zbog povećanog sadržaja pesticida, saopšteno iz Republičkog inspektorata. Na osnovu izvještaja o laboratorijskoj analizi koji je izdao Institut za vode Bijeljina, u analiziranom uzorku utvrđeno je povećano prisustvo pesticida klorpirifos iznad vrijednosti propisanih pravilnikom o maksimalnim nivoima ostataka pesticida u i na hrani i hrani za životinje biljnog i životinjskog porijekla. Izvozni poslovi obezbjeđuju siguran plasman i veću zaposlenost. Vlada Republike Srpske kroz razne podsticaje izvozno orijentisanim preduzećima stimuliše domaće, ali i strane investitore. Pozitivan primjer uspješnog izvoznika je laktaško preduzeće Vendom koje se bavi proizvodnjom sredstava za zbrinjavanje otpada. Preduzeće Vendom iz Laktaša više od 95% proizvodnje plasira na tržište skandinavskih zemalja i Evropske unije. Proizvode podzemne kontejnere koji su postali standard na zapadu. U izvozu radimo proizvode za zahtjevna evropska tržišta. Pored evropskih tržišta posebno mogu istaći zahtjevnost skandinavskog tržišta. Sad radimo jednu veliku isporuku za Dansku. Mimo toga radili smo znači, za Švicarsku koja jeste i naš najveći partner i mi smo generalno i najveći izvoznik kada je u pitanju Bosna i Hercegovina u Švicarsku. Vlada Srpske podsticajima za direktna ulaganja u privredu planira izdvojiti 14,6 miliona maraka. Za povećanje plata radnicima oko 15,5 miliona. I mi smo u protekle tri godine po pitanju direktnih ulaganja u podsticaje negdje oko 188.000 maraka subvencionirali i isto tako podsticaje za plate negdje oko 60.000. U planu su i podsticajna sredstva za direktna ulaganja od posebnog značaja za privredu Srpske do 30% iznosa investicije. Ova mjera je osim povoljnog geografskog položaja posebno interesantna stranim investitorima. I evo za 7 godina rada uspjeli smo da postignemo rezultate koji su zadovoljavajući u našoj industriji. Konstantno zadržavamo trend rasta. Vlada Srpske plaća i poreze i doprinose na plate radnika privrednih subjekata koji realizuju ulaganja od posebnog interesa u periodu od 2 godine pod uslovom da plata ne može biti manja od prosječne. Radovi na izgradnji kružne raskrsnice Jabuka u Gradišci ušli su u drugu fazu. Juče je u upotrebu pušten takozvani bajpas koji saobraćaj sa graničnog prelaza Gradiška usmjerava prema Banja Luci i Kozarskoj Dubici. Kružna raskrsnica Jabuka nakon završetka radova biće jedna od većih kružnih raskrsnica u Republici Srpskoj i BiH. Prema projektu, ova raskrsnica na ulazu u Gradišku imaće 8 ulaza i izlaza, 2 paralelne trake kao i pješačko-biciklističke staze. Izgradnja kružne raskrsnice odvija se u 3 faze, a izvođači radova trenutno su u 2. fazi. U ovom trenutku je u završnoj fazi 1. faza izgradnje kružne raskrsnice Jabuka, to je asfaltiranje jugoistočnog dijela buduće petlje. Juče je počela 2. faza realizacije radova, to je upravo asfaltiranje jednog bajpasa gdje će se, to jest preusmjeren je već saobraćaj sa graničnog prelaza prema Banja Luci i prema Kozarskoj Dubici. Knežević je pojasnio ulogu novootvorene saobraćajnice, takozvanog bajpasa, koji će vozače sa graničnog prelaza Gradiška preusmjeravati ka Banja Luci i Kozarskoj Dubici. Tim bajpasom praktično se otvara mogućnost izgradnje priključka sa buduće raskrsnice prema graničnom prelazu. Kada se priključak bude završio, onda će se saobraćaj koji ide sa graničnog prelaza prema Kozarskoj Dubici preusmjeriti na dijelu izgrađene petlje između Tropika i Alfe dalje za Kozarsku Dubicu, a bajpas će ostati dalje u ulozi preusmjeravanja saobraćaja prema Banja Luci, praktično će sav saobraćaj preusmjeriti između elektrodistribucije dalje prema Banja Luci da bi se pristupili rušenju postojećeg nadvožnjaka.
Treća faza radova podrazumijeva rušenje nadvožnjaka Gradišćanima poznatog Banjalučkog mosta. Rušenje je planirano u naredna 2 do 3 mjeseca. Kako radovi napreduju, često dolazi do izmjene regulacije saobraćaja. Stručnjaci kažu da je svaka izmjena propisno obilježena saobraćajnim znakovima. Što se tiče ove privremene premosnice ili bajpasa, privremena signalizacija od strane izvođača je prema elaboratu postavljena, koja upućuje naravno vozače u izmijenjenom režimu i kako ga u kom smislu trebaju poštovati. A pored ovoga postoji trenutno važeća signalizacija, ona je još i dalje u funkciji. Kako radovi budu napredovali, ista će se u skladu s nekom dinamikom uklanjati, postavljati nova i eto, u tom smislu vozači trebaju da prate u zoni radova postavljenu prirodnu signalizaciju. Kružna raskrsnica Jabuka veliki je izazov za građevinare. Gradska uprava izradila je projektnu dokumentaciju i obezbijedila građevinsku dozvolu, a investitor je javno preduzeće Putevi Republike Srpske. U prve razrede osnovnih škola na području Gradiške u idućoj školskoj godini bit će upisano 350 prvačića, pokazuju podaci aktiva direktora osnovnih škola. Najviše prvačića upisat će osnovna škola Danilo Borković, a najmanji broj imaće škola Vuk Stefanović Karadžić u Turjaku. U gradiškim selima ove godine znatno je manje upisanih učenika u prvi razred osnovne škole. Najlošija situacija je u Turjaku, gdje će u školske klupe u septembru prvi put sjesti 10 prvaka. To je za 2 manje u odnosu na prošlu, a više struko manje u poređenju sa prethodnim decenijama. Ove školske godine u područno odjeljenje Jazovac smo samo upisali jednog učenika. Ostalo je u centralnoj. Koliko u toj školi sad ima učenika u Jazovac? Pa bilo je 4, sada će biti 2. A da li će biti nekih problema što se tiče broja upisanih učenika za naredni period, kažete samo u jednoj područnoj školi jedno upisano dijete? Pa da, ali neće. Imamo 4 područne škole koje će raditi kao što su radile i do sad. Do duše, Jazovac sa najmanjim brojem učenika, ali radit će joj. I u osnovnoj školi Petar Kožić u Novoj Topoli, koja ima ukupno 777 učenika, prisutan je trend opadanja broja đaka. Upis jeste završen, ali nije broj konačan, zato što uvijek preko ljetnog raspusta se može desiti da dođe još par učenika, čemu se mi nadamo, jer je evidentno, iako smo mi jedna od najvećih škola, da i mi imamo taj pad broja učenika. Ove godine smo upisali 75 učenika, od toga 63 u centralnu školu, a 12 učenika ide na područja, odnosno na naših 6 područnih škola. Jeste evidentan pad i to negdje otežava samu organizaciju nastavnog procesa, manji broj učenika, manje radnih mjesta, ali evo, mi se još uvijek držimo tu negdje na tom željenom broju. Osim osnovne škole Petar Kočić, isti broj prvaka upisano je u osnovnoj školi Vasa Čubrilović. Škole Sveti Sava Dubrave i Mladen Stojanović Gornji Podgoraci imaju po 25 učenika, a u osnovnoj školi Kozarska djeca u Kruškiku u prvi razred upisano je 22 učenika. Jeste, zaista je dakle to evidentan pad u odnosu na prošlu školsku godinu kada gledamo na broj upisanih prvačića. Dakle, kada gledamo na taj pad, podjednak je pad u svih 7 osnovnih škola, ali je daleko veći pad kada pogledamo analizu i vidimo recimo koliko nam je učenika izašlo iz 9. razreda osnovne škole, a koliko smo sada upisali u prvi razred. Ja vam sada ne mogu još uvijek reći tačno taj podatak, ali pad je svakako vidljiv. Iz aktiva smatraju da manji broj učenika bar za sada neće uticati na broj zaposlenih u obrazovnim školskim ustanovama. To je sada dakle na svakom rukovodiocu da, što bi rekli, pripremi normu, punu normu za svoje radnike. Naravno da tu postoji problem, jer postoje škole gdje će se broj učenika smanjiti, dakle i samim tim se gubi po jedno cijelo odjeljenje. To se prvenstveno odnosi na područne škole gdje imamo male školice gdje ima po jedan učenik. Tu dakle se može pojaviti tehnološki višak. Također u nekim osnovnim školama dolazi do manjka časova za određene predmetne nastavnike. Ali ono što je sigurno jeste da ćemo se mi svi potruditi, dakle svih 7 rukovodioca, direktora osnovnih škola, da za svoje radnike obezbjedimo normalne uslove, punu normu i da niko dakle ne ostane bez posla.
Razlozi ovakvog stanja po gradiškim, ali i drugim školama u Republici Srpskoj svima su poznati, to je smanjenje nataliteta i kontinuirani odlazak stanovništva u inostranstvo. Tako da naznake demografskog oporavka sa više đaka u klupama i dalje nema. Pratite Gradišku hroniku. Policijski službenici Policijske uprave Gradiška preduzimaju mjere i radnje u cilju rasvjetljavanja razbojništva koje je prijavljeno sinoć oko 23 časa u Krajišniku. Naime, Policijskoj upravi Gradiška je prijavljeno da su iz porodične kuće u ovom mjestu dva maskirana lica otuđila neutvrđenu količinu novca. Oštećeno lice je tom prilikom zadobilo lake tjelesne povrede. Ljekarska pomoć ukazana mu je u Gradiškoj bolnici. Iz Policijske uprave Gradiška saopštavaju da je u toku preduzimanje svih operativnih mjera i radnji u cilju identifikovanja izvršilaca od strane policijskih službenika. Privedeno je više lica. Zbog pogibije mladog Srpčanina Milovana Novakovića, načelnik opštine Mlađan Dragosavljević proglasio je subotu 17. jun danom žalosti u Srpcu. Milovan Novaković poginuo je juče rano ujutru u saobraćajnoj nezgodi na magistralnom putu Gradiška Banja Luka u mjestu Rovine, kada se putničko vozilo kojim je upravljao sudarilo sa teretnim motornim vozilom. Novaković je tokom bogate sportske karijere igrao u više klubova, nastupao je i za Gradišku Kozaru. Na području opštine Srbac intenzivna je izgradnja novih i renoviranje postojećih vjerskih objekata. Na zajedničkom zadatku vjernici i republičke i lokalne vlasti. Jedan od rezultata dogovora i saradnje su i prvi put oglašena crkvena zvona u mjesnoj zajednici Ćukali. Veliko i malo zvono sa hrama Svete velikomučenice Marine, u narodu poznatije kao Ognjena Marija, oglasila su se na svetoj liturgiji koju služi episkop banjalučki Jefrem. Ne možemo da pobjegnemo od vremena u kome živimo. Mi živimo u ovom vremenu i valja nam svoj krst nositi u ovom vremenu u kome živimo. Ali mi možemo i trebamo da budemo imuni. Da budemo imuni, rečeno jezikom medicine, na sve te negativne utjecaje i sve uzvodne rečeno zaraze koje dolaze iz jedne i iz druge strane. Kuma velikog zvona, čiji su darodavci domaćice Ćukala, je ministarka financija Zora Vidović. Darodavac i kum malog zvona je profesor Milenko Krajišnik, dekan Ekonomskog fakulteta u Banja Luci. Zaista sam srećan što smo evo za dosta kratko vrijeme uspjeli da ovaj hram dovedemo na ovaj nivo. Naravno, ima ovdje još posla, ali ako Bog da, uz pomoć čitavog naroda, uz pomoć nas iz institucija, nadam se da ćemo ovo brzo završiti i da će ovaj stanovnici Ćukala, koji zaslužuju i koji su najzaslužniji što je ovo napravljeno, imati mjesto gdje mogu da se okupljaju, gdje mogu da se mole Bogu i gdje možemo da pokažemo da smo zaista pravi pravoslavni vjernici. Hvala Bogu da sam imao priliku i čast da budem kum zvona, da gradimo ovaj hram na dobrobit ovog naroda ovdje, da se u njemu saborujemo, da se molimo Bogu i da budemo u njemu srećni. Gradnja hrama u Ćukalima, koja je započeta u junu 2019. godine, samo je jedan od projekata obnove i izgradnje vjerskih objekata koje opštinska vlast u saradnji sa republičkim podržava. Planirali smo sredstva u budžetu, naravno, kao što ja to istaknem, u okviru realnih mogućnosti, dakle grantovska sredstva gdje ćemo konkretnim prilogom pomoći i obnavljanje starog hrama, i s obzirom da je to zaista jedan i zahtjevan, da kažem, postupak, ali i dugotrajan sasvim sigurno, isto tako ćemo i u narednom periodu biti u prilici još da pomažemo tu aktivnost. Vlada Republike Srpske je ranije već pomogla izgradnju hrama Svete velikomučenice Marine. Na dan osveštenja temelja hrama, Ministarstvo financija obezbijedilo je 20.000 maraka za kupovinu dijela bakra za pokrivanje hrama. U nedjelju 18. juna u Gradišci počinje turnir u malom fudbalu Lav Premium Bravo 2023. Turnir će biti održan kod Srednje stručne i tehničke škole. Sedmi međunarodni turnir u malom fudbalu Lav Premium Bravo 2023 počinje u nedjelju 18. juna na terenu Srednje stručne i tehničke škole Gradiška.
Ove godine turnir će imati dvije kategorije, a nagradni fond iznosi 10.000 konvertibilnih maraka. Što nas očekuje? Pa kao i svake godine, dosta dobrih utakmica, velika posjećenost, dobar fudbal i ove dvije kategorije koje su standardne već na Bravo turniru, a to je seniorska kategorija i kategorija radničkih igara. Na ovogodišnjem turniru učestvovaće 24 ekipe u seniorskoj konkurenciji i 18 ekipa u kategoriji radničke igre. Izvlačenje grupa bit će održano večeras u konferencijskoj sali Arene Gradiška sa početkom u 21 čas. Da, znate kako vrlo je teško organizovati turnir vani i biti precizan sa danom početka i danom završetka. Tako da mi uvijek uzmemo sebi neki od 12 do 15 dana period gdje ćemo odigrati taj turnir. Jel, znate kako uvijek se desi par kišnih dana, tako da se mora taj dan prolongirati. I onda smo se odlučili da to bude ove godine od 17. do 30. u tom okviru da ga odigramo. Vrlo teško je nekom objasniti ko nije bio dio te organizacije. Znači, pored novčanih sredstava koje morate pripremiti za kompletnu organizaciju, ne samo za nagradni fond, tu je i priprema turnira koja iziskuje onako baš dosta angažmana i dosta vremena. Tako da, otprilike za ovaj jedan turnir Bravo treba negdje oko mjesec i pol dana priprema i treba negdje preko 30.000 maraka da bi se turnir odigrao. Pa Gradiška je grad sporta i mi imamo dosta i klubova u raznim sportovima koji se oslanjaju pored opštine, to jest gradske uprave, koji se oslanjaju na privatnike, pa tako i mi koji organizujemo ove sportske manifestacije oslanjamo se isto jednim dijelom na gradsku upravu, jednim dijelom na privatnike, pa ja mogu biti zadovoljan sa te strane njihovim odazivom da pomognu ovakvu jednu manifestaciju i ovu priliku ću iskoristiti da se zahvalim svima, znači pored gradske uprave i svim privatnicima koji nam pomognu. Organizator turnira je Udruženje građana Naša Sava uz podršku Gradske uprave Gradiška i kompanije Carlsberg. Istog dana u nedjelju 18. juna u Areni Gradiška bit će održano pojedinačno i ekipno karate prvenstvo Republike Srpske za kadete, juniore i seniore do 21. godine. Karate prvenstvo Srpske počinje u 10, dok je za 11 časova planirano svečano otvaranje. Prvenstvo će okupiti oko 300 takmičara iz 40 klubova. Organizator takmičenja je Karate Savez Republike Srpske, a tehnički organizator Klub borilačkih vještina Niten iz Gradiške, koji će učestvovati u svim kategorijama sa 30 takmičara. Još prognoza vremena za sutra. Očekuje se sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U centralnim istočnim područjima pretežno oblačno vrijeme uz djelimično razvedravanje tokom poslije podneva. Jutarnja temperatura vazduha od 12 do 18, na jugu do 21, najviša dnevna od 17 do 24, na jugu zemlje do 28 stepeni Celzijusovih. Pratili ste Gradišku hroniku. Hvala za pažnju.